Jer, eto, prošlog meseca je Vrhovni kasacioni sud izvršio delegaciju 96.000 predmeta. To jednostavno nije bilo normalno stanje. Moralo se reagovati da se žargonski izrazim otčepi prvi stepen parnice prvog suda, trećeg suda i ovog osnovnog suda u Novom Sadu. Međutim, to nije sistemsko rešenje. Moramo naći sistemski, promeniti zakon tim delegacijom tih predmeta po Srbiji. Problem je nastao, ja to moram da naglasim zbog građana ove zemlje, jeste sa tim masovnim tužbama u bankarskim sporovima. Evo, ja sam dobila podatak da trenutno u trećem osnovnom sudu u Beogradu u radu ima 100.000 predmeta parničnih. Od tih 100.000 parničnih predmeta 89.000 su isključivo ti bankarski sporovi.